Posle dugog niza godina, prošle godine se vratio tradicionalni turnir na ovo betonsko igralište osnovne škole Branko Radičević u Kukujevcima. Prošle godine je učestvovalo 12 ekipa, malo uz nekih kratkotrajne zadržavanja zbog kiše, možda 2-3 dana sve to odužilo, ali ove godine isto uz bogate sponzore, bogate nagrade smo vratili i nastavili sa održavanjem samog turnira. Tačan broj ekipa do sada ne znamo, nije poznat, dosta njih se informisalo, ali mislimo da ćemo sada uz ovo, da kažem, medijsko informisanje, informisanje putem društvenih mreža poslednjih dana imati što više javljanja i da fond ekipa bude što veći. Izvlačenje je 16. juna u 18 časova. Do tada traju negde i prijave, možda ćemo sačekati, da kažem, koji sat posle toga, dok se svi ne okupimo i dok ne počne sam čin izvlačenja. Turnir počinje odmah sutradan, 17. juna, još ćemo odrediti vreme, a na plakatima i kako smo objavljivali su ispisani brojevi kome se mogu javiti zbog prijave ekipa. Kao i prošle godine, fond samih nagrada jeste veoma bogat. Ostale su iste nagrade, to jest identične kao i prošle godine. Prva jeste 300.000, druga je 150.000 i posljednja nagrada za treće mesto, za treće plasiranu ekipu jeste 50.000 dinara.